Grad Užice opredelilo je više od 70 miliona dinara za infrastrukturne radove u mesnoj zajednici Turica. Nakon izgradnje fekalnog kolektora u Turici, dužine 1,3 km, očekuje se i završetak radova na prepumpnoj stanici. Je raspisan i tender za izgradnju sekundarne kanalizacione mreže, na kojoj će biti priključeno oko 100 domaćinstava. Ti radovi vredni su 35 miliona dinara, a grad će finansirati izgradnju savremenog dečijeg igrališta u ovoj mesnoj zajednici u iznosu od 12,5 miliona, a oko 12 miliona dinara biće uloženo u kompletnu rekonstrukciju nekoliko ulica u kojima će biti urađena i kišna kanalizacija. Iz budžeta grada Užica za ovu godinu izdvojeno je 70 miliona dinara za infrastrukturne radove ovdje u mesnoj zajednici Turica. Većina tih sredstava biće uložena pre svega za nastavak radova na fekalnoj kanalizacijonoj mreži. Kao što znate, završen je glavni fekalni kolektor u dužini od 1,3 km. Završavaju se radovi na prepumpnoj stanici i stekli su se uslovi za raspisivanje tendera za sekundarnu kanalizacionu mrežu, što smo i uradili. Grad će investirati u iznosu od 35 miliona dinara tu sekundarnu kanalizacionu mrežu, gde će biti priključeno negde oko 100 domaćinstava. U mesnoj zajednici Turica ove godine sredstvima grada Užice je planirana izgradnja i dečijeg igrališta. Projektovana vrednost je tih radova je 12,5 miliona dinara. Izdvojene su sredstva iz gradskog budžeta u iznosu od 12 miliona dinara i za kompletnu rekonstrukciju nekoliko ulica ovdje u mesnoj zajednici Turica, gde će ujedno biti urađena i kišna kanalizacija. Nastavljaju se sve one aktivnosti na izradi projekta vezano za proširenje kapaciteta vrtića ovdje u Turici, kao i za izradu projekta sportskog centra u Turici, da bismo realizovali taj projekat, odnosno da bismo izgradili taj sportski centar. Neophodno je da sa Srbija vodama uradimo obalu utvrde i da radimo i dalje na sanaciji korita reke Đetinje. Kao što i do sada smo radili, tako ćemo i u narednim godinama izdvajati i dalje sredstva iz gradskog budžeta, ne samo za mesnu zajednicu Turica, nego i za sve ostale mesne zajednice, što smo naravno i planirali planom razvoja grada, gde smo odredili neke svoje ciljeve, te ciljeve moramo ispuniti, zajedno naravno sa meštanima svih mesnih zajednica, upravo iz jednog razloga da bi oni imali što bolje uslove za život i rad. Kao i do sada, potrudit ćemo se da uvažimo sve njihove predloge, sugestije i radit ćemo po prioritetima. Ono što budu rekli meštani svih mesnih zajednica da je njihov prioritet, tako ćemo i raditi, jer oni svakako najbolje znaju šta je to neophodno njima i šta treba najpre uraditi. Nikola Maksimović, direktor javnog preduzeća Užice razvoj, rekao je da je ovim projektom predviđeno da se kompletno uradi preko 2 km sekundarne mreže u tri ulice, i to su ulice Milana Vergovića, Isidore Sekulić i Stanoja Glavaša, postavljanje šahti i asfaltiranje ovih ulica. Maksimović dodaje i da javno preduzeće Užice razvoj trenutno radi na izradi plana detaljne regulacije kompletnog kompleksa Turica, kako bi se planirali, a kasnije i realizovali mnogobrojni novi sadržaj. Ovim projektom predviđeno je da se kompletno uradi preko 2 km sekundarne mreže. U pitanju su tri ulice koje povezuju u ovom delu glavni kolektor koji je urađen. To su ulice Milana Vergovića, Isidore Sekulić i ulica Stanoja Glavaša. Generalno je predviđeno da se u svim ovim ulicama uradi kompletno fekalna mreža, da se urade kompletno šahte, da se izvrši nakon toga kompletno asfaltiranje u punom profilu, i osim te kanalizacije predviđena je i prefabrikovana crpna mala stanica koja će na delovima naselja gde ne postoji odgovarajući pritisci i padovi izvršiti dodatno prepumpavanje fekalne kanalizacije. Ova kanalizacija koja će se raditi, to je samo jedan deo. Mi trenutno smo u pripremama za projektovanje da se kompletno ceo deo naselja ostali priključi na fekalnu kanalizaciju, tako da sve one kuće koje su uz Volujački potok, koje se nadovezuju na ove tri ulice, pokušat ćemo da spremimo projektnu dokumentaciju i deo po deo da izvršimo priključenje. U toku su radovi na prepumpnoj stanici gde rešavamo pitanje napajanja struje, tako da ćemo uporedo završavamo prepumpnu stanicu i završavamo kompletno fekalnu kanalizaciju.
kanalizaciju. Prilikom izvođenja radova, pošto se sama crpna stanica radila na dubini od 6 do 8 metara, sam izvođač radova je morao da koristi dodatne pumpe za prepumpavanje. Radovi su generalno završeni što se tiče građevinskih radova, tako da su sa tehnologijom koju je sam primijenio izvođač radova, urađeni su svi građevinski radovi, naručene su kompletno sve pumpe, sad se trenutno radi montaža tih pumpi, priprema za postavljanje elektroopreme i nadamo se u što skorije vrijeme i puštanje kompletno. Naravno, kad se uradi ova sekundarna mreža i kompletno taj sistem koji bi se pustio u funkciju. Meštani ove mesne zajednice ne kriju zadovoljstvo što se nakon dužeg perioda u ovu mesnu zajednicu ulažu značajne sredstva, jer će pored kanalizacione mreže i rekonstruisanih ulica biti i prošireni dečiji vrtić. Izgradit će se igralište za decu, a priželjkuje se i otvaranje nekog većeg marketa, jer kako ističu, Turica ima samo jednu prodavnicu. Rešavanjem problema fekalne kanalizacije u mesnoj zajednici Turice ne dobijaju samo građani mesne zajednice Turice, nego čitav grad. Prosto imat ćemo čistiju reku i rešit ćemo problem koji već dugo godina stoji u ovoj mesnoj zajednici. Ove godine nastavljamo i sa rekonstrukcijom ulice Ive Andrića, koja je započeta prošle godine, rekonstrukcija Đačke ulice i nekoliko manjih ulica u mesnoj zajednici. Drago mi je što nakon dužeg perioda u našu mesnu zajednicu se ulaže dosta sredstava, značajne sredstva, znači imat ćemo igralište za decu, rešava se, počinjemo sa uređenjem Turice, to je sportskog centra Turice, od korita pa nadalje i nadam se da ćemo ubrzo imati neke lepe parkove ovdje gdje će ceo grad uživati. Građanin koji nisi imao uopšte kanalizacije, gde se neke septičke jame izlivale se, to je leti strašan bio smradi. Znači, sa ovom fekalnom kanalizacijom oni dobijaju mnogo. Biće priključeni, znači, neće biti smrada u Turici, Turica neće biti legao komaraca, zaraze. Deca će moći da idu na igralice, se igraju. Znači, to je jedan veliki, veliki, veliki poduhvat ovoga grada na svega.